vam poželim dobrodošlicu na humanitarni turnir posvećen Ani Spajić. Ana je prošle godine u martu osetila bolove u stomaku i otišla na prvi pregled gde je dijagnostifikovan non-Hodgkin limfom i od tad kreće Anina borba. Ona se trenutno nalazi u Berlinu, radi neke analize, biopsiju i čeka rezultate i odluku konzilijuma o načinu početka lečenja. Ana ima agresivni tip raka, slabo reaguje na terapiju u Srbiji, a bolest sve više jača. I zato smo mi tu da pomognemo Ani da pobedi ovu opaku borbu. Čast mi je i zadovoljstvo što vam se sada obraćam, vama o velikom broju ljudi koji su spremni da pomognu nekome kome je ta pomoć najpotrebnija. Moram da vam priznam da imam najveću tremu do sada u životu, jer je ovo jedan od mojih najvećih uspeha i hvala vam svima što ste tu. Nije bilo lako sve ovo organizovati, ali uz podršku nekih ljudi, kojima sad moram javno da se zahvalim, uspeli smo. Na početku, kada se i rodila sama želja za organizovanjem nečega što bi Ani doprinelo, prva osoba koja me je podržala i ohrabrila je bila moja razredna i ovim putem je se zahvaljujem, a to je Svetlana Bašić. Zatim jedno ogromno i najiskrenije hvala Sportskom centru Raška na čelu sa Milenom Rašković, Urošem Savkovićem i Dejanom Pantovićem, što su nam obezbedili prvenstveno teren, a kasnije i sve ostalo. Ne mogu da izostavim i da ne spomenem ogromnu pomoć Dušana Dugalića, iako je u ovom trenutku van naše države uspeo je da nam obezbedi jedno od glavnih karika turnira. Hvala mu na pomoći i požrtvovanju. Takođe, ogromna hvala ekipi Agencija Nivo koja nam je pomogla u samom organizovanju takmičenja. Hvala redarima, hvala zapisničarima, posebno hvala sudijama koji su došli iz drugog grada, to su Mladen Mrlješ i Bakir Ćorović. Hvala doktoru. Ne bih želela da nekoga zaboravim, pa s ovim putem zahvaljujem svima vama koji ste bili tu za sva moja pitanja, svima koji ste pružili podršku i svima koji ste širili vest na društvenim mrežama, mojoj porodici i prijateljima. Izvinjavam se ako sam nekoga zaboravila. Ali najveće hvala dugujem vama, dragim ljudima koji ste došli, da svojim prisustvom podržite ovaj plemeniti događaj i našim ekipama koji su se prijavile da večera zadrmaju košu Aninu čast. Bez vas ništa od ovoga ne bi imalo smisla. Vaša prisutnost danas nije samo simbol takmičarskog duha, već i izraz vaše velikodušnosti prema onima kojima je pomoć najpotrebnija. Želim vam sreću svima u nastavku takmičenja i želim da vam saopštim jednu lepu vest koja me je malo preobradovala, a to je da Ani sutra počinje prva terapija. Hvala vam. Thank you.
Šesti faul, ministar Lempijević. Yeah.
Do kraja. Aquí está.
Thank you.
Minuto do kraja.
U finalu basket humanitarnog turnira ovde u Raški na terenu, košarkaškom terenu, pored dečijeg vrtića, sastaju se ekipe Agencija Nivo iz Raške i ekipa Baljevac. Za ekipu Agencija Nivo nastupiće Nikola Radosavljević, Simeon Didović i Predrag Radomirović. Za ekipu Baljevac Stefan Tokalić, Nena Čolović, Lazar Čekić, Stefan Bekčić. Igra se po pravilima basketa 3 na 3, evo i prvog poena i to za ekipu Baljevac. Poentirao je Tokalić, da kažem i da su sudije ovog meča Mladen Mrlješ i Bakir Ćorović, obojica iz Novog Pazara. Dakle, učestvovalo je na ovom događaju 16 ekipa. Do samog finala stigle su upravo ove dve ekipe. I vidjet ćemo možda blagi favorit ekipa Agencija Nivo koja je u napadu pokušao Didović i evo prvih poena za njegov tim. Čolović, dobar u odbrani Simeon Didović, Radomirović. Lepo do kraja Radomirović, koš se priznaje i faul, imaće dodatno slobodno bacanje ekipa Agencija Nivo koja vodi 3-1. Igra se 10 minuta ili ekipa koja prva dođe do 21. poena. Dakle, maksimalno 10 minuta. Radomirović ne koristi slobodno bacanje. Neću gubiti vreme kada su u pitanju pravila, ali sve popularniji basket 3 na 3. Naročito u našoj zemlji, naša reprezentacija je i svetski prvak, tako da verujem da ste svi upoznati, ali eto, kroz samu utakmicu govorit ću i o tom segmentu ove igre. Radosavljević, dobar u odbrani Čolović, potom i Didović, ispred njega Čekić. Didović, asistencija do Radomirovića, novi faul. Imat će jedno slobodno bacanje Radomirović, jer je bio pokušaj šuta. Dosta publike ovde na košarkaškom terenu u Raški.
Pogodio je slobodno bacanje Radomirović, 4-1 za ekipu Agencija Nivo. Čekić, dobro je bio u polufinalu, ekipa Baljevac savladala ekipu Sakovsko Brdo, dok je ekipa Agencija Nivo bila bolja od ekipe Virisa Lempijević. Novi faul, nema bonusa. Sedmi, osmi i deveti faul donose dva slobodna bacanja, deseti i dalje. Dva slobodna bacanja i loptu sa strane. Nije pogodio Radomirović. Čolović. Lepa asistencija prema Tokaliću. Tokalić u reketu. Nije bio precizan. Skok Didovića. Didović do kraja i lep potez Simeona Didovića. Novi poeni, 5-1. Nije uspeo da smanji Čekić, ali jeste Tokalić. Radosavljević, lepa solo akcija. Laki poeni za Nikolu Radosavljevića. Ušao u igru Bekčić u ekipi Baljevca. Ponovo Radosavljević, Radomirović. Do kraja Radomirović i nije pogodio čist zicer. Inače, ekipa Agencija Nivo novu priliku. Radosavljević za dva poena. Nema trojke. Već šut van linije 6.75 donosi dva poena, ali vraća istom merom Stefan Bekčić. Osam četiri za ekipu Agencija Nivo. Faul Bekčića. Faul na zemlji. Biće lopta sa strane, bez slobodnih bacanja. Ponovo Didović, ovoga puta koš, faul i dodato slobodno bacanje. Za sada opravdava ulogu favorita ekipa Agencija Nivo. Koja vodi 9-4, imaće priliku Didović da to vođstvo još više uveća. Upravo tako, 10. poen. Čekić. Za dva. Ovoga puta nije bio precizan. Pokušava Čolović, igra se dalje. Nije prošlo ovo zakucavanje Radomirovića. Mogao je to da bude jedan od najlepših poteza na ovom turniru. Dosta dobar odziv basketaša ovde iz našeg kraja, 16 ekipa. Turnir je trajao dva dana. Čolović, novi poeni za ekipu Baljevac. Didović, dobar u odbrani Čekić. Uporan Didović, Radosavljević. Solo akcija Radosavljevića do kraja, dobar u odbrani Čolović. 10-5. Evo i tajmaut. Utakmica Radomirović je evo novih poena, 11-5 za ekipu Agencija Nivo. Sada dobar Radosavljević u odbrani. Didović lepo kombinuju. Poen za Čolovića.
Didović ponovo na prodor, sada nema faula, vratila mu se lopta, Rado Saljević za dva. Tokalić. Još 5 minuta do kraja. 5 minuta do kraja. Ako neka od ekipa ne dođe do 21. poena, bliže tome je sada ekipa Agencija Nivo. Nije poentirao na drugi obruč. Didović, Čekić, Čolović za tri, precizan Nenad Čolović. Radomirović, Didović, sada on za dva. Ponovo Čolović, ponovo za dva i ponovo precizan. Prišli su samo na poene zaostatka. Igrači ekipe Baljevac plus dva za Agenciju Nivo, 13-11. Radomirović do kraja, poentira i imaće dodatno slobodno bacanje. 14-11 za ekipu Agencija Nivo. Dodatno slobodno bacanje za Predraga Radomirovića. Šesti faul napravila ekipa Baljevac, svaki naredni doneće dva slobodna bacanja u slučaju faula. Čekić. Čekić, solo akcija, samo do prvog obruča. Igra je nogom Didović. Čolović. Čekić. Nema pogotka za dva poena. Lopta za ekipu Agencija Nivo. Radosavljević, Radomirović za dva, precizan Predrag Radomirović, 17-11, još 4 poena deli ekipa Agencije Nivo do pobede. Tokalić, još 5 sekundi do isteka napada ekipe Baljevac, Čolović, teška pozicija, lopta ostaje na obruču. Novi napad za ekipu Agencija Nivo. Didović, lepo solo prodor i poeni za Simona Didovića. 18-11, nije pogodio za dva. Čekić. Radomirović, i on pokušava za dva. Skok u napadu Radosavljevića. Otvorena trojka, dvojka, kako god. Dva poena se pišu. 20-11, još poen deli ekipu. Ekipu Agencija Nivo do pobede na ovom turniru. Igra se dalje. Čolović za dva, precizan. 20-13. 2 minuta do kraja. Asistencija Radomirovića do Rade Saljevića i to je to. 21-13. Ekipa Agencija Nivo, pobednik je humanitarnog turnira.
potpuno zasluženo. Molim vas za jedan najglasniji aplauz za ekipu Agencije Nivo. Čujete i aplauze mnogobrojne publike ovde na košarkaškom terenu u Raški.